Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 5. september. Predsjednik Aleksandar Vučić preneo je u Budimpešti novinarima da su razgovori koje je imao sa premijerima Češke i Slovačke, Andrejom Babišom i Peterom Pelegrinijem, posebno sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom, bili od izuzetnog značaja za Srbiju, kao i da je demografski samit novi impuls daljem zajedništvu i približavanju tih zemalja. Predsjednik Aleksandar Vučić je poručio na trećem demografskom samitu u Budimpešti da se Srbija suočava sa istim demografskim problemima kao i cela Evropa, da je prošle godine brojčano izgubljen ceo jedan grad veličine Kikinde, da je vlada uvela mere, ali da rezultati još nisu vidljivi. Porodica je oaza iz koje potiče naša sreća, poručio je Vučić. Ministar financija Siniša Mali rekao je za RTS da će penzioneri do kraja godine dobiti jednokratnu pomoć od 5.000 dinara, a da se povećanje penzija očekuje od 1. januara 2020. Zaposleni u javnom sektoru mogu očekivati povećanje plata do kraja godine. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će u vezi sa povećanjem minimalne cene rada država u većoj meri ispuniti zahteve zaposlenih, odnosno sindikata. Na proizvodnoj parceli Staropazovačkog napretka u toku je četvrti otkos lucerke koja se u ovom trenutku skladišti kao senaža za ishranu stoke. Odložena na ovaj način čuva hranljive vrednosti, a iako je dosta rasprostranjen u zapadnoj Evropi, ovaj način odlaganja kod nas je relativno nov. U ovom poljoprivrednom preduzeću pod lucerkom se nalazi 340. A je samo to u ovom? U ovom poljoprivrednom preduzeću pod lucerkom se nalazi 340 hektara, a ovogodišnji prinosi su od 6 do 7.000 kg po hektaru. Na ovaj način konzervirana kabasta hrana za stoku može da traje 2 do 3 godine, ne gubeći od svoje hranljive vrednosti. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa policijskom stanicom Stara Pazova, opštinom i kancelarijom za mlade nastavlja najavljene aktivnosti u okviru akcije Bezbednost dece u saobraćaju. Sutra će na trgu dr. Zoran Đinđić tačno u podne biti pokazna simulacija povreda, čime će ujedno biti obeležen Svetski dan prve pomoći. Edukativni centar za decu Brajno Brajn Pazova u petak će u Novoj Pazovi organizovati besplatnu kreativnu radionicu povodom Svetskog dana pismenosti. Radionica će biti održana na dečijem odeljenju Novopazovačke biblioteke Petar Petrović Njegoš, a početak je u 17.30. Program centra Brajno Brajn je dvojezični i namenjen je deci uzrasta od 4 do 14 godina sa ciljem razvoja intelektualnih i životnih sposobnosti i veština mališana. Fudbalska reprezentacija Srbije priprema se u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi za važne kvalifikacione mečeve protiv Portugalije i Luksemburga. Nakon tri odigrane utakmice u kvalifikacijama, Srbija ima 4 boda i nalazi se na deobi drugog mesta u grupi sa Luksemburgom, dok je Portugal četvrti sa 2 boda i utakmicom manje. Meč između Srbije i Portugalije igra se u subotu na stadionu Rajko Mitić od 20.45. Sutra pretežno sunčano posle podne i uveče na zapadu i jugozapadu uz povećanje oblačnosti moguća pojava kratkotrajne kiše ili pljuskova sa grmljavinom, vetar slab promenljivog pravca. Jutarnja temperatura 19, a najviša dnevna oko 32 stepena. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji.